Provjerit ćemo i kakva je izlaznost u Živinicama do podnevnih sati, jesu li sva biračka mjesta otvorena na vrijeme i da li su uočene određene neregularnosti, otkriva Lila Kavazović-Mitrović. Lila? Lijep pozdrav iz Živinica. Nalazimo se u prvoj osnovnoj školi u Živinicama, a evo o izlaznosti birača do 12 sati podatke će nam više dati Suad Avdagić, predsjednik Gradske izborne komisije Živinice. Dobar dan. Dobar dan. Pozdravljam gledalce Radio Tuzlanskog kantona, Radio Televizije Tuzlanskog kantona i drago mi je da se danas javljamo iz ovako lijepe atmosfere, lijepog dana u Živinicama i jednog masovnog odziva što vidimo ovdje u drugoj osnovnoj školi, gdje je među jako puno mladi ljudi i da kažem izlaznost u 11 sati koju imamo obavezu prema Centralnoj izbornoj komisiji je 15,91%, što znači to je gotovo oko 16%. Znači radi se o velikoj izlaznosti. Da kažem gledalcima radio televizije Tuzlanskog kantona da su Živinice veliki grad po činjenici da imamo 55.000 glasača, znači jedna od većih gradskih uprava na Tuzlanskom kantonu. Od toga imamo 89 biračkih mjesta, od toga su dva biračka mjesta mobilni tim, dva u osustvu i jedno NN. Imamo preko 900 ljudi je trebalo obezbijediti da učestvuje u ovom procesu na ovim izborima ove godine. Gospodine Avdagić, kažete mi, da li su sva izborna mjesta na vrijeme otvorena jutros? Sva izborna mjesta u gradu Živinicama su otvorena u 7 sati i što je meni i mojoj ekipi, odnosno članovima gradske izborne komisije, lahnulo, što bi rekao naš narod, jer jučer smo imali nekakvog straha, problema. U zadnje vrijeme puno je mladi ljudi odustajalo, pokušali smo da formiramo tijelo, do zadnjeg dana smo vršili obuke, pozivali putem medija da nam se svi mladi ljudi uključe, da nam popune SG3 obrazac, znači gdje tu ne učestvuju nikakve stranke, nego da dođu, da rade i da nešto zarade. Ove izbore plaća Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine i kažem, imali smo onako, jučer su neki ljudi nisu se javili na telefone, zadnje biračko mjesto i materijal odvukli smo u zakašnjenju možda od 2 sata i jutros kada se svi skupili, bilo nam je zaista zadovoljstvo da sve funkcioniše. Imali možda pritužbi građana? Pa imali smo mi iz stranaka pritužbe jučer na rješenje o biračkim odborima, što smo mi po zakonu izbornom i odgovorili u toku noći. E sad, ukoliko te stranke ne budu zadovoljne, ono drugostepeni organ je Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine i čekam odgovor. U međuvremenu od jutros uvijek se neko javlja, zovu da provjerimo, a ovom prilikom pozivam sve građane grada Živinica koji su došli ili će doći na biračko mjesto, ukoliko nešto primijeti, moraju da dođu u gradsku izbornu komisiju, da mi to zapišemo, da gradska komisija donese svoje rješenje i da uputi višim nivoima, ako se zaista ustanovi da je to neka velika nepravilnost. Evo, pri kraju izbornog dana, tamo oko 19 sati, u 19 sati tačno se zatvaraju biračka mjesta. Šta nakon toga? Po završetku biračkih mjesta, biračka komisija, znači, pušta posljednjeg u redu koji je došao na vrijeme i kreće se izrada zapisnika, ide prva lista za člana predsjedništva i ja se nadam da ćemo mi to kao grad i gradska izborna komisija u 9 sati već imati tu informaciju od koju traži Centralna izborna komisija da prvo to uradim tim redom da krene. Pa ćemo upoznati vaše gledalce i naše sugrađane. Gospodine Avdagić, hvala za ovaj razgovor. Hvala i vam. Toliko za danas iz Živinica. Jutros ti stuzli oko 9 sati iz Kalesije i evo u 12 iz Živinica. Reporterska ekipa Lejla Kavazović-Mitrović i Emir Šehić. Lijep pozdrav.